U Republici Srpskoj sutra ujutro umjereno, ponegdje u krajini i pretežno oblačno, oko rijeka maglovito. Tokom prijepodnjeva promjenjivo uz sunčane intervale. U drugom dijelu dana uz sve više sunčanih intervala. Temperatura vazduha danas se kretala u intervalu od 18 do 23 stepena, dok će sutra biti od 17 do 23. U subotu ujutro pretežno vedro ili uz umjerenu oblačnost. Tokom dana sunčano i dalje toplo za ovo doba godine. Temperatura vazduha od 15 do 20 stepeni. U nedjelju ujutro umjereno i pretežno oblačno, a na jugu vedro. Tokom dana smanjenje oblačnosti na sjeveru i zapadu, a na istoku oblačnije sa mogućnošću za malo kiše. Temperatura vazduha od 11 do 17 stepeni. U ponedjeljak ujutro svježije i pretežno vedro, na istoku mjestimično uz umjerenu oblačnost, oko rijeka prolazna magla. Temperatura vazduha od 12 do 16 stepeni Celzijusovih.